Pa svaka je utakmica bitna. Da li je to ABA Liga, da li je to Eurocup, još jedna utakmica za nas. Sigurno da je to jedna utakmica sa jednim specifičnim timom koji dosta puta u toku igre igra sa dve četvorke, znači sa jednom linijom gdje oni pokušavaju da otvore više šuteva s polja i u odbrani da preuzimaju, tako da moramo biti spremni i za to. To su delovi njihove igre i da sigurno igraju mnogo, mnogo brže na njihovom terenu i mnogo agresivnije. Znači, to je jedna utakmica specifična da će biti za sada, treba će se iskontrolisati 40 minuta ta utakmica. Ja ne kažem da Zvezda ne treba da igra brzu igru. Mi uvijek hoćemo da igramo brzo i dobro odbrano da idemo u tranziciju. Tako ćemo igrati i tamo. Ali mislim da što se tiče koncentracije da će biti potrebno 40 minuta da bi se dobila ta utakmica. Sve ekipe u celoj Evropi, da li je to Eurocup, ili da poredimo neke druge zemlje ili druga takmičenja ili Fibinu, Champions League ili tako dalje. Evo vidite, Fuenlabrada je dobila Barcelonu. Real je izgubio od Andore kući. Tako da nema lakih utakmica. Naravno da su opasan tim i da uvijek kad god igraš utakmicu trebaš protiv bilo koga kad igraš možeš da budeš spreman. Pa znači, uvijek su pobjede dobre za tim što se tiče i psihologije i što se tiče i samopouzdanje i svega. Mi smo u ovom trenutku u jednom dobrom ritmu, najbitnije da se to drži. Pa sigurno da nam je uvijek to pomoć za nas i da je to super da imamo naše navijače i da nam pomognu da dođemo do pobjede.